Nekadašnji američki specijalni izaslanik predsjednika Sjedinjenih američkih država za dijalog Beograda i Prištine, Richard Grenell, reagujući na saopštenje ambasade Sjedinjenih američkih država u Prištini povodom zatvaranja filijala Pošte Srbije na severu Kosova, ocenio je da protiv Kurtija oštro formulisana pisma ne funkcionišu i da Amerika ima alate da ga zaustavi pre nego što dođe do eskalacije. Jeffe, moj prijatelju i bivši kolega, ovo je još jedno snažno sročeno pismo. Ti si čvršći od ovoga. Vaša oštro formulisana pisma ne funkcionišu. Shvatam da trenutna Bela kuća ignoriše Balkan i Kamala Harris ne zna gde je Balkan, ali ovo je neprihvatljivo. Albin Kurti je problem i svi to znaju. Previše zvaničnika Biden, Harrisove administracije i evropskih zvaničnika su jednostavno preslabi. Kurti se ni izbliza ne odvraća od izjava, a vi čak ni ne izgovarate njegovo ime. Imate alate za davanje posljedica. Upotrebite ih sada pre nego što dođe do eskalacije, naveo je Grenell na svom X profilu. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.